Nakon pobjede u prvom kolu protiv Morače u Podgorici, Trebesa je u debiju pred svojim navijačima osvojila bodove. Prvo poluvrijeme karakteriše nervozna, nepovezana igra obje ekipe, kako u odbrani, tako i napadu. Od ukupno 6 sedmeraca suđenih u korist gostujućeg sastava, 5 je svirano u prvih 30 minuta, a samo 2 šuta završila su u mreži odlične Marijane Gezović. Iako je domaći tim u 10. minutu imao 3 gola prednosti, 5-2, na poluvremenu 9-9. U nastavku, kao da su utakmicu nastavile neke druge ekipe, Trebese u 38. minutu ima plus 5, 18-13. Međutim, gošće se ne predaju i u 54. minutu sustižu 21-20. 39 sekundi do kraja utakmice, 24-23. Podgoričanke imaju napad i poravnavaju. A tada, skoro pa nevjerovatno, padaju 3 pogotka, 25-24, 25-25, i sa sirenom koja je označila kraj utakmice, lopta je u mreži Anastasije Čogurić, golmanke devetke, 26-25. Komentar utakmice Miloš Perović, trener Trebese. Prilično smo jedna druga ekipa ušli nervozno meč, važnost meča je uslovila da ima jedna druga ekipa bude sa dosta tehničkih grešaka, može reći samo prvo poluvrijeme gdje je bila utakmica, gdje je bilo rezultat 9-9, govori velikoj borbenosti ove djece. U nastavku smo imali, znači, puno veću prednost, opet su se neke stvari pokazali na koje moramo da radimo, da čuvamo rezultat tokom 5 razlike, ali sve u svemu mogu budem ponosan, znači, na ove djevojke koje su i ovu istorijsku utakmicu Nikšiću kao prvoligaši dobili, već su srijedu gostujemo ekipi, znači, budućnosti koja je jedna od jačih ekipa, znači, u ovoj ligi, tako da očekujemo iz utakmice da rastemo kao tim i da stvaramo igru, što nam je prioritet ove sezone. U timu devetke najefikasnija je Milena Dragić sa 8 pogodaka, Ivana Čarapić postigla je 6, Anđela Stojanović 5. U ekipi Trebese Sara Blečić 6, po 5 Dragana Mijanović i Maša Varajić, 4 Tanja Ašanin i po 3 Kristina Peković i Irina Lalatović.